U poslednjih godinu dana brojni su komentari vezali pandemiju i moguću posledicu po mentalno zdravlje, pa je i tradicionalni skup na Trgu Republike značajno bio posvećen temi COVID-a i pre svega promociji vakcinacije kao jednog od najvažnijih načina da se pandemija stavi pod kontrolu. Danas je, znate, svetski dan mentalnog zdravlja. Želimo da skrenemo pažnju, povele su se mnoge priče da kod nas ljudi koji ne znam koliko imaju veze i sa mentalnim zdravljem i sa medicinom su počeli da komentarišu i da pričaju kako su kod nas sve veći problemi, bez jednog dokaza, bez jedne činjenice. Mi želimo da iskoristimo ovaj dan da vam kažemo šta je urađeno u proteklom periodu, da vas podsjetimo da je od prvog dana pandemije koronavirusa na inicijativu profesorke, direktorke Laze Lazarević, svih stručnih ljudi, Ministarstva zdravlja, oformljen besplatni call centar za pomoć svim ljudima kojima je neophodna ta pomoć, koji su imali neka pitanja, koji su imali neke probleme, i da je do sada preko 30.000 ljudi javilo se i dobili su tu pomoć. Uprkos pandemiji, sve psihijatrijske ustanove su radile bez prekida i u punom kapacitetu, podsjetio je ministar Lončar. Ministar je dodao i to da je Srbija tokom pandemije uradila izvanredan posao kada je u pitanju mentalno zdravlje ljudi, ali da najteža borba tek predstoji. Sada već svi znamo da COVID-19 nije samo respiratorna, već i multisistemska bolest sa posebnim afinitetom za centralni nervni sistem. Koronavirus i uopšte medijatori zapaljanskog procesa koji proizvodi COVID-19 značajno utiču na funkcionisanje nervnog sistema, odnosno na kliničku prezentaciju mnogobrojnih sindroma, depresija, prve psihotične epizode su nešto sa čime se zdravstveni sistem suočava prethodnih godinu dana. Post-COVID je ono što čekamo, pratimo i naravno spremni smo da zbrinemo, imamo sve humane i infrastrukturne resurse za to. Na Trgu Republike građani su mogli da razgovaraju sa stručnjacima iz oblasti mentalnog zdravlja i dobiju sve odgovore. Direktorka klinike za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević, Ivana Stašević-Karličić i ministar zdravlja Zlatibor Lončar sa skupa su uputili apele svima da se vakcinišu, a poseban fokus je na ženama koje ili planiraju, ili su trudne, ili su porodilje.